U protekla 24 sata, usled posljedica izazvanih koronavirusom, hospitalizovane su tri osobe iz Novog Pazara, dvije iz Raške i jedna iz Sjenice, a sa liječenja je otpušteno 8 pacijenata. Od 75 pacijenata koji se liječe u novopazarskim COVID bolnicama, 6 se nalazi na respiratorima i 1 na high-flow ventilaciji. Jedan pacijent je transportovan u tercijarne ustanove, a preminulih proteklog dana nije bilo. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 112, 63 prva i 49 kontrolnih pregleda. U Domu zdravlja urađeno je 66 laboratorijskih analiza, 54 ETG snimaka pluća i 52 brza antigenska testa iz brisa nosa, od čega je 5 bilo pozitivno. Urađeno je 40 PCR testova.